Dobar dan, pratite centralnu informativnu emisiju Dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić, ovo su najvažnije vesti. Izbori su pokazali da narod Aleksandra Vučića shvata kao predsjednika svih građana Srbije, ne kao predsjednika Srpske napredne stranke, kaže Ana Brnabić. Podrška Mađarske i Srbije isključenju Rusije i Saveta za ljudska prava Ujedinjenih nacija je primjer prinude na rusofobiju, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden primio Vašington ambasadora Srbije Marka Đurića. Odnosi dve zemlje beleže kontinuirani trend rasta, istakao je Đurić. Na današnji dan, pre 23 godine, mlada Srbija na Košarama još jednom je stala na stub otadžbine i odbranila je. Nastavlja se rat u Ukrajini, uništeno skladište municije u Mirnokortu. Ukrajinske vlasti na oprezu zbog Kijeva i Odese. Vreme sutra oblačno, mestimično sa kišom i osetno hladnije. Jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna do 14 stepeni. Premijerka Srbije i potpredsjednica Srpske napredne stranke Ana Brnabić izjavila je da je ta stranka ispunila svoje ciljeve istorijskom pobjedom Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima, ali da su istovremeno izbori pokazali da narod Vučića više ne shvata kao predsjednika SNS-a, već kao predsjednika Srbije. Ona je za televiziju Pink rekla da je Vučić tokom izborne kampanje najmanje vremena posvetio promociji stranke, već da se bavio problemima građana i rešava ozbiljne probleme kao što je kriza u Ukrajini. I dalje smo jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji, naglasila je Brnabić. Ona je navela da samo glasanjem za rezoluciju kojom se suspenduje članstvo Rusije u Savetu za ljudska prava Ujedinjenih nacija smo potvrdili naš principijelan stav. Taj stav je da nećemo glasati ni za kakve sankcije, ali tamo gde se sve ono što se tiče osude kršenja teritorijalnog integriteta Ukrajine, mi se tome pridružujemo. I da li je to najlakši stav? Verujte, nije. Verujte, nije. Mi cenimo naše odnose sa Ruskom federacijom i prijateljstvo i partnerstvo koje imamo. Sa druge strane, zaista moramo da čuvamo interese Republike Srbije na prvom mestu. I ono što je takođe zanimljivo i kada vidite i nakon i tokom ovih izbora i izborne kampanje i nakon tih izbora i izborne kampanje, Srpska napredna stranka, i ja sam posebno ponosna na to, je bila zaista jedina koja je stvarno čuvala jedino interese Srbije. Nije se priklanjala ni Zapadu, ni Istoku, već se trudila da razgovara i razgovarala je uvek i predsednik Aleksandar Vučić i sa Zapadom i sa Istokom i sa svim našim partnerima, ali uvek samo isključivo čuvajući interese našeg naroda, naše zemlje, naše privrede. I to nije najlagodnija i najlakša pozicija. Podrška Mađarske i Srbije isključenju Rusije i Saveta za ljudska prava Ujedinjenih nacija je primjer prinude na rusofobiju, izjavio portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Peskov je cenio da to nije reč o tome da se to razume i oprosti, već da se razume tako kako je naveo, teška situacija, te neviđeni pritisak i prinuda na rusofobiju, piše Izvestija. Sve to doživljavaju sve zemlje koje pokušavaju da zauzmu neku izbalansiranu poziciju. Mi to razumemo, rekao je Peskov novinarima. Pomoćnica ministra spoljnih poslova Kine i portparolka Kineskog ministarstva spoljnih poslova Hua Chunying poručila je da Kina čvrsto podržava Srbiju u donošenju odluka na osnovu fundamentalnih interesa zemlje i nacije. Protivimo se spoljnim silama koje vrše politički pritisak na suverene zemlje i protivimo se prisiljavanju drugih zemalja da se svrstaju na jednu stranu, napisala je portparolka Kineskog ministarstva spoljnih poslova Hua Chunying na Twitteru. Dojava o bombama i praćenje srpskih civilnih aviona na putu do Moskve su vrste pritisaka na Srbiju i našu aviokompaniju, koja jedino saobraća do prestonice Rusije, rekao iskusni pilot Stevan Ignjatović, čiji poručio da putnici ne treba da brinu, jer su srpski piloti vrhunski profesionalci priznati svuda u svetu. To je jedna vrsta pritiska na našu zemlju, pritisak na našu kompaniju. Toga će biti sve više i više. To je sad igra nerava, otprilike ko duže izdrži. Mi imamo problem što smo sami, jedini, opet protiv onoliko zemalja u okruženju. Koliko će puta još najava bombi biti, to sam Bog zna. A bit će, ja mislim,
još sve više i više jer nama dolazi sezona. Predsednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden primio je u Vašingtonu ambasadora Srbije Marka Đurića. Uz informacije o tome da je susret održan ove nedelje, Đurić je na društvenim mrežama naveo da visoko cenimo ovaj gest poštovanja prema Srbiji i našim 140 godina dugim međudržavnim odnosima koji poslednjih godina beleže kontinuirani trend rasta u brojnim oblastima. Đurić je na Twitteru izneo i uverenje da će Republika Srbija kao odgovoran i pouzdan partner svima u međunarodnoj zajednici nastaviti da dosledno sprovodi politiku regionalne stabilnosti, zalažući se za mir, prosperitet i ekonomski napredak svih građana Zapadnog Balkana. Nastavkom marljivog rada na ekonomskom razvoju, reformama, povezivanju i modernizaciji vraćamo dug sebi, ali i stičemo poštovanje drugih. Kao zemlja okrenuta budućnosti, ali i uz očuvanje svoje tradicionalne suštine, Republika Srbija će, na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem kao pokretačem brojnih pozitivnih promjena u društvu, nastaviti da ostvaruje izuzetne rezultate i izgrađuje odnose i mostove saradnje u međunarodnoj zajednici, istakao je Đurić. Bivša ambasadorka Kosova u SAD Vljora Čitaku smatra da posetu ambasadora Srbije Marka Đurića Beloj kući ne treba gledati sa velikom zabrinutošću, ali da zabrinjava to što predstavnici kosovskih institucija još uvijek nisu sreli ni jednu visoku američku ličnost, prenosi Klan Kosova. Ono što bi trebalo da nas zabrine je činjenica da se sada i više od godinu dana nosioci kosovskih institucija nisu sastali ni sa državnim sekretarom, ni sa sekretarom za odbranu. Ne treba ni da pričamo o sastancima u Beloj kući, navela je Čitaku. Razgovor o beogradskim izborima predsjednika Srpske napredne stranke i Srbije Aleksandra Vučića i lidera stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa održat će se najverovatnije u ponedeljak 11. aprila, prenose beogradski mediji. Kako je rečeno, danas u kabinetu predsjednika Srbije još nije precizirano ko će uputiti poziv za razgovor. To je tehničko pitanje koje nije još precizirano, rekli su u Vučićevom kabinetu. Predlog poslovne zajednice Zapadnog Balkana radi brže integracije regiona u Evropsku uniju je vrlo jasan i jednostavan i prvi je korak i hitno pokretanje pregovora za stvaranje Evropske ekonomske zajednice Jugoistočne Evrope, a drugi ubrzanje procesa ka punopravnom članstvu, kaže predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež. Zapadni Balkan postao bi najpre deo Evropske unije kao Evropska ekonomska zajednica Jugoistočne Evrope, a kasnije kao punopravni član. Takav model pristupanja Evropskoj uniji imale su Finska, Austrija i Islanda, tako danas funkcioniše Island ili Norveška, rekao je predsjednik Privredne komore Srbije. Pre 23 godine, rano ujutru 9. aprila 1999. godine, oko 1500 pripadnika OVK-a uz podršku albanske artiljerije, NATO avijacije i instruktora napale su u reon Karaule Košare na jugoslovensko-albanskoj granici. Drugog dana herojske bitke OVK je na kratko zauzela Karaulu. Stiglo je pojačanje od više stotina pripadnika vojske Jugoslavije, tako da je linija fronta stabilizovana 19. aprila i nije bilo većih pomeranja do kraja rata. Rat je na Karauli Košare počeo mnogo pre 9. aprila 1999. godine, tačnije u martu 1998. godine, kada su i počeli sukobi na Kosovu i Metohiji. Velika koncentracija snaga na Košarama koštala je OVK napuštanja mnogih položaja, jer je utvrđeno da su mnogi delovi granice s albanske strane bili gotovo bez ikakve odbrane. Vojska Jugoslavije imala je 108 poginulih, a OVK više od 200. Na vrhuncu borbe Vojsko Jugoslavije imala je oko 1200 vojnika, OVK sa dobrovoljcima i albanskim jedinicama 5 do 6.000. Snage OVK su ratovale u smenama dok za Vojsko Jugoslavije nije bilo odmora. U bici za Košaru u redovima Vojske Jugoslavije borio se i veliki broj dobrovoljaca iz zemlje i inostranstva, pre svega Rusa, Kozaka i spadobranskih jedinica. Agresor je uspeo da zauzme teritoriju svega 4 km u širinu i u dubinu par stotina do 1000 metara. Bitka za Košare je zvanično završena 14. juna, kada se Vojska Jugoslavije na osnovu Kumanovskog sporazuma sa snagama KFOR-a povukla sa Košara.
Ministar odbrane Nebojša Stefanović poruče povodom 23. godišnjice od početka bitke na Košarama da se Srbija uzdignute glave diči svojim herojima sa Košara i nikada neće dozvoliti da se zaboravi veličina njihovog podviga u odbrani naše otadžbine. Oni su više od dva meseca neustrašivo bili na braniku naše otadžbine i pokazali ko je i od čega je sazdan srpski vojnik. Kako je istakao, iskazujemo poštovanje svim našim herojima sa Košara, onima koji su položili svoje živote i onima koji su preživeli i upravo čuvajući sećanje na bitku na Košarama, preduzimamo sve kako bi danas sačuvali mir i stabilnost Srbije. U Srbiji u poslednje 24 sata registrovano 960 novozaraženih od ukupno 8652 testirana na koronavirus. Od posledica koronavirusa preminulo je 8 pacijenata, na respiratorima se trenutno nalazi 28 pacijenata sa najtežom kliničkom slikom. Epidemiologi, član kriznog štaba Predrag Kon, ocenio je da je epidemiološka situacija što se tiče COVID-a povoljnija i da je dobra vest što u nedelji posle izbora nije uočen porast ni stagnacija broja novoobolelih. Ipak ne treba se zavaravati jer još uvek imamo četvorocifren broj novozaraženih, upozorava Kon. Ovo jeste završnica. U toj završnici su nijanse u pitanju. Mi ćemo imati svakako, niko ne treba sumnja da će se ponovo javiti u toku ove godine. Da li će to biti tokom leta ili će biti tek na jesen? Ja sam uvijek govorio da samo dve nedelje unapred može čovjek da ozbiljno nešto vidi. Mi sljedeće nedelje svakako ćemo i dalje imati pad, međutim, poroče će da pristižu ljudi, a rezultate toga ćemo vidjeti tek kasnije za punih desetak dana posle toga. Prema tome, mi sada imamo jedan rizik, a to opet treba objasniti ljudima. Treba da čuju da kada se sreću sa svojim prijateljima koji dolaze iz inostranstva, o tome jednostavno treba da vode računa. Ne treba ništa posebno da rade, ali da vode računa. U poslednja 24 sata na Kosovo je registrovano 28 novih slučajeva koronavirusa. Jedna osoba je preminula od posledica COVID-19, saopštilo je Ministarstvo zdravlja, testirano je 928 osoba. 45. je dan rata u Ukrajini. Evropska unija uvela je peti paket sankcija Rusiji, navodeći da Putin neće imati novca da finansira rat. Rusija je saopštila da je uništena ukrajinsko skladište municije u Mirgorodu. Iz Kijeva navode da je za danas dogovoreno 10 humanitarnih koridora, među kojima i jedan u Mariupolju. Blokiran je YouTube kanal Ruske državne dume. Ruske snage uništile su skladište municije u vazduhoplovnoj bazi Mirgorod u centralnoj Ukrajini, a u napadu na bazu u Poltavarskoj oblasti uništeni su i lovac MiG-29 ukrajinskih vazduhoplovnih snaga i helikopter Mi-8, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Ruska avijacija i raketne trupe uništile su još i 85 ukrajinskih vojnih objekata, kao i 425 bespilotnih letelica, 228 višecevnih raketnih bacača i 2031 tenk od početka vojne operacije, saopštio je Konašenkov, navodi TAS. Savjetnik ministra unutrašnjih poslova Ukrajine Vadim Denisenko rekao je da se ne može isključiti mogućnost da bi ruske snage mogle da pokušaju da zauzmu Kijev i Odesu, prenosi Unijan. Ako govorimo o prestonici i o kijevskom pravcu i o grupisanju ruskih trupa u Belorusiji, nažalost ne može se isključiti da će Kijev biti sljedeća faza njihovih napada, rekao je Denisenko uz ocenu da će se glavne bitke odvijati u Donbasu. Vlasti u južnom lučkom gradu Odesi uvele su policijski čas za vikend zbog opasnosti od novih raketnih udara. Saopštile su danas ukrajinske vojne snage u tom regionu, prenosi BBC. U objavi ukrajinskih vojnih snaga u toj oblasti se navodi da je odluka doneta s obzirom na pretnju raketnim udarom na Odesu i događaje u Kramatorsku, kada je, kako su saopštile ukrajinske vlasti, najmanje 50 ljudi poginulo, a desetine su ranjene nakon što su rakete pogodile železničku stanicu u petak. Više od 15.000 ljudi koji su evakuisani iz Donjecke i Luganske narodne republike stigli su protekla 24 sata u Rostovsku oblast na jugozapadu Ruske federacije, saopštio je Regionalni centar Ruske federalne službe bezbednosti. Tenzije su eskalirale 17. februara duž linije kontakta u Donbasu, a najveći broj granatiranja ukrajinske artiljerije prijavljen je u samoproglašenim narodnim republikama Donjecki i Lugansk. Zamenica premijera Ukrajine Irina Vereščuk navela je da je za danas dogovoreno 10 humanitarnih koridora za evakuaciju civila iz ugroženih područja u Ukrajini, preneo je Reuters. Dodala je da je među planiranim koridorima i onaj za privatni prevoz iz Mariupolja. Kompanija Google blokirala YouTube kanal Duma TV, objavljeno je na Telegram nalogu Državne Dume Donjeg doma Ruskog parlamenta. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova pozvala je ruske korisnike YouTube-a da brže čuvaju sadržaj i prebace ga na ruske platforme, prenosi Izvestija.
Ovo je dan televizije Most. U nastavku pogledajte. Srbi u multietničkom selu Cernica kod Gnjilana žive u teškim uslovima. Mnogo im znači činjenica da nisu zaboravljeni. U Gračanici je potpisan sporazum o dugoročnoj saradnji između Doma kulture i Udruženja Srba Spona iz Severne Makedonije. Vreme sutra oblačno, mestimično sa kišom i osetno hladnije. Jutarnja temperatura od 3 do 8, najviša dnevna do 14 stepeni. Juče je obeležen Svetski dan Roma. Tim povodom na svečanosti sinoć u Gračanici, koje je prisustvovao i šef misije OEBS-a u Prištini, ambasador Mike Davenport, zatraženo je veće organizovanje organa i institucija kako bi se što pre unapredio položaj Roma na ovom području. Prigodnoj svečanosti upriličenoj povodom Međunarodnog dana Roma u Gračanici prisustvovao je ambasador Mike Davenport, šef misije OEBS-a u Prištini. It's a wonderful opportunity to celebrate. Ovo je sjajna prilika da proslavljamo kulturu, muziku, umetnost i izuzetna prilika da uputimo zahvalnost za doprinos romske kulture u svim našim zemljama. Još jednom pozdravljam inicijativu opštine Gračanica i posebno nam je zadovoljstvo što radimo sa nevladinom organizacijom Centar manjinske zajednice. Skupu je prisustvovao i Gazmen Salijević, zamenik ministra za zajednice i povratak. Problemi su ogromni od socioekonomskog problema, stanovanja, infrastrukturnih problema. To su ogromni problemi koji su se nagomilavali decenijama, godinama i onda mi pokušavamo u skladu sa našom snagom, energijom kao i sa podrškom institucija da radimo na rešavanju tih problema. Svečanost povodom Svetskog dana Roma u Gračanici organizovala je nevladina organizacija Centar manjinskih zajednica. Naša omladinska organizacija Centar manjinske zajednice je osnovana sa ciljem da zbliži mlade iz različitih zajednica na ovim prostorima kroz kulturu, tradiciju i neformalno obrazovanje. Stoga i ovaj današnji događaj ima za cilj da promoviše romsku i srpsku kulturu. I ovom prilikom od nadležnih organa i institucija zatraženo je da ulože napore kako bi se u najskorije vreme unapredio položaj romske zajednice na ovom području. Cernica je multietničko selo na doma Gnjilana nad Srbima. U ovom selu protekle godine izvršeno je više teških zločina, uključujući ubistvo četvorogodišnjeg deteta. Uprkos tome, opstali su u Cernici. Danas im mnogo znači činjenica da nisu zaboravljeni. Zahvaljujući pomoći sunarodnika iz Austrije, malobrojni osnovci iz Cernici imaće uslove za bolje obrazovanje. Predstavnici Srpskog centra Beč danas su poklonili učenicima osnovne škole Branko Radičević u Cernici kod Gnjilana vredan poklon 3D projektor sa licencama za sve predmete koji će se koristiti u procesu osavremenjivanja nastave. Po rečima Nikole Osmokrovića iz Beča, do sada je ova organizacija više pomagala srpske mališane u Metohiji, ali su sada u prilici da pomognu u napređivanju kvaliteta života i u Kosovskom Pomoravlju. Cilj naše današnje posete je da posetimo ove divne mališane i stanovništvo iz Cernice. Prvi put smo u Kosovskom Pomoravlju, pre toga smo uglavnom posećivali Metohiju. Već mjesec dana traje ova akcija u Beču koju su se odazvali mnogi naši sugrađani kao i Austrijanci, mnogi naše organizacije, klubovi. Organizovali smo više manifestacije sa ciljem da ovim mališanima ovde i za nas koji su sada ovde u učionici kupimo i prosledimo projektor sa licencama za sve predmete kako bi im olakšali njihovo detinjstvo i boravak u ovakvoj sredini koja izgleda nažalost ovako. Direktor osnovne škole u Cernici Goran Đorđević zahvalio je na pomoći prijateljima iz Austrije uz želju da i srpska deca na Kosovu imaju uslove za školovanje poput svojih vršnjaka iz centralnog dela Srbije. Čisto i vama da se zahvalim i ljudima iz Beča koji su došli da nam pomognu tako što su donirali jedan projektor i dve licence koje su ograničene na dve godine. Te licence mnogo za nas znače zato što će deca naša biti u mogućnosti da prate savremenu nastavu i svih predmeta koji su njima potrebni. Vi vidite da mi funkcionišemo u lošim uslovima, pa hoćemo da nadomestimo to sa dobrim kadrom, sa dobrom nastavom i sa nastavom koja je
prisutna i u centralnom delu Srbije. Tako da naša deca koje ovde uče i borave neće biti uskraćena što se tiče dobre nastave i dobrog predavanja. Osnovnu školu u multietničkom selu Cernica, koje se nalazi par kilometara od Gnjilana, danas pohađa 12 učenika. U Domu kulture u Gračanici predstavljeni su radi aktivnosti Srpskog kulturnog informacijenog centra Spona iz Skoplja. Ovom prilikom potpisan je i sporazum o dugoročnoj saradnji između Doma kulture Gračanici i ovog udruženja Srba iz Severne Makedonije. Srpski kulturno-informacioni centar Spona sa sedištem u Skoplju, kako je rečeno na njegovoj prezentaciji u Gračanici, osnovan je pre 17 godina kao nevladino udruženje građana sa osnovnim ciljem ostvarivanja interesa srpske zajednice u Republici Severnoj Makedoniji. Nama trebaju pre svega te temeljne, korenite teme srpske, kako bi se srpstvo, odnosno Srbi koji tamo žive, ne bi identifikovali samo sa nekim samo sa Srbijom i samo sa Beogradom ili samo sa Jugoslovenstvom, nego upravo sa tim iskonskim srpstvom koji je organski deo i sa Kosovom i Metohijom. Dakle, to je takozvana istorijska stara Srbija. Prve aktivnosti udruženja Spona bile su vezane upravo za prostor Kosova i Metohije. Zaista je čast i zadovoljstvo u ovom Domu kulture progovoriti o našim koracima, našoj delatnoj snazi koja se sastoji kroz 17 godina rada od formiranja i 10 godina humanitarnog rada. U tom humanitarnom prožimanju smo se tu i nalazili zato što su naše prve aktivnosti bile vezane, dakle, za prostor Kosova i Metohije, najpre tih prvih godina u Kosovskom Pomoravlju, a u poslednjih godina naša destinacija i misija je Lipljan i okolina. Prevashodna namera udruženja Spona i Skoplja je, kako je istaknuto, da poveže generacije i približi Srbe iz Makedonije sa svojom maticom Srbijom. Spona se inspiriše sa potrebama naroda. Znači, afirmacija jezika, afirmacija kulture, srpske kulture, Spona ima za cilj da dospe do naroda, do pojedinaca, da poveže generacije, da poveže ljude iz ruralne i iz urbane sredine, da bude veza sa maticom Srbijom i da bude veza sa svim Srbima iz regiona. Afirmacija jezika nije laka stvar, jezik nas je održala, reč nas je održala. Puno tih kulturnih manifestacija je bilo i biće. Čućete i vidjet ćete kroz dokumentarni film koji ćemo vidjeti uskoro. Nakon prezentacije rada i aktivnosti Srpskog kulturno-informacijonog centra Spona, potpisan je sporazum o dugoročnoj saradnji između Doma kulture Gračanica i ovog udruženja Srba i Severne Makedonije. Uspjeli su košarkaši Crvene zvezde da se od Evrolige oproste u najlepšem svetlu, pošto su u meču poslednjeg 34. kola u Beogradu savladali ekipu Anadolu Efesa 93-85. Odličan meč odigrali su FNP i Budućnost, a gosti su na kraju došli do pobjede zahvaljujući pogotku Justina Kopsa uz zvuk sirene. Najbolji teniser sveta Novak Đoković kao prvi nosilac bit će slobodan na startu Mastersa u Monte Carlo, odlučeno je žrebom. Novak u protivniku u drugom kolu bit će bolji iz duela između Aleksandra Fokine i Marka Girona, dok ga zatim potencijalno čeka meč sa Robertom Bautistom Agutom. Novak je u Kneževini prvi nosilac, dok na turniru zbog povrede neće učestvovati Daniel Medvedev i Rafael Nadal. Na startu turnira igraće se srpski derbi između Dušana Lajovića i Filipa Krajinovića, dok će Laslo Đere odmeriti snage protiv igrača iz kvalifikacija. Masters u Monte Carlo na programu je od 10. do 17. aprila. A Laslo Đere je sigurnom partijom izborio plasman među 4 najbolja na ATP turniru koji se igra u Maroku. Đere je bio bolji od Lorenza Musetija posle 75 minuta tenisa, a rezultat je bio 6-3, 6-2. Protivnik u polufinalu bit će mu 65. igrač na listi tenisera Slovaka Alex Molkan, koji je eliminisao Botika van den Zandschlupa. Drugog dana vikenda toplo, uz jačino oblačenje koje će najpre zahvatiti severne i zapadne, a potom i ostale predele, donoseći kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Na jugu i istoku će tokom većeg dela dana biti suvo, najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni.
U nedelju oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom i osetno hladnije, uz umeren, povremeno jak severni vetar. U drugom delu dana prestanak padavina i postepeno razvedravanje najpre na severu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima. Najniža temperatura od 3 do 8, a najviša od 8 do 14 stepeni. U ponedljak jutro hladno, ponegde slab prizemni mraz, a u toku dana pretežno sunčano i toplije, vetar umeren, a na istoku i jak severozapadni, najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 13 do 17 stepeni. U utorak jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazom, dok je u toku dana sunčano i toplije, vetar slab, promenljivog pravca, najniža temperatura od 0 do 6, a najviša od 17 do 21 stepen. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike za hronično obolele i osetljive osobe. Opet se savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Reumatski bolovi i poremeći sna su očekivani kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje maksimalna koncentracija. Još jednom najvažnije vesti za subotu 9. aprila. Izbori su pokazali da narod Aleksandra Vučića shvata kao predsednika svih građana Srbije, ne kao predsednika Srpske napredne stranke, kaže Ana Brnabić. Podrška Mađarske i Srbije isključenju Rusije i Saveta za ljudska prava Ujedinjenih nacija je primer prinude na rusofobiju, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Predsednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden primio u Vašingtonu ambasadora Srbije Marka Đurića. Odnosi dve zemlje beleže kontinuirani trend rasta, istakao je Đurić. Na današnji dan, pre 23 godine, mladost Srbije na Košarama još jednom je stala na stubu otadžbine i odbranila je. Nastavlja se rat u Ukrajini, uništeno skladište municije u Mirnogorodu. Ukrajinske vlasti na oprezu zbog Kijeva i Odese. Vreme sutra oblačno, mestimično sa kišom i osetno hladnije. Jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna do 14 stepeni. Vi ste pratili centralnu informativnu emisiju Dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić. Ja vam želim prijatno subotnje večer.